Mi smo danas ovdje na početku novih priprema za početak nove sezone. Bolje reći u nastavku, znači mi smo već u martu mjesecu bili u toliko priprema kad smo morali to sve prekinuti zbog evo svima nama poznatog problema koji se desio ove pandemije. Ono što nas očekuje, znači očekuje nas vrlo brzo početak prvenstva koji je zakazan za prvi vikend u mjesecu oktobru, tako da smo evo klub je organizovao se i počinje sa pripremama ubrzanim tempom, što kaže da sustignemo ono propušteno. Pauza koja je trajala 6 mjeseci ostavila je traga, ne možemo reći, znači danas to je jedna od najdužih pauza u ovih naših proteklih 25 godina rada, ali evo mi vjerujemo da ćemo mi to uspjeti s Božjom pomoći nadoknati, da ćemo spremno dočekati prvenstvo. Ono što je dobro da klub raspolaže sa 13 igrača, znači da će biti ove godine 13 igrača registrovani, da imamo još jednog momka koji će evo početi sa nama raditi i priprema se za budućnost. Ono što bi istakli, znači zdravi smo, što je najbitnije, i evo spremni da nastavimo tamo gdje smo stali, ako Bog da se pripremimo, da taj početak prvenstva dočekamo onako kako je to najbolje za ovaj klub, a ostalo vidjet ćemo. Očekujemo dobru igru, dobre rezultate, evo, očekujemo da ne bude problema s ovom pandemijom, da se ovo malo smiri, da ne bude ponovo nekog prekida lige koji bi vjerovatno učinio to otežavajući za sve nas. A ono što je dobro, evo vidite da su momci raspoloženi, da su svi voljni da rade i ako Bog da ovo završimo kako treba. Pred nama je, evo, rekao bih, novi početak nakon višemjesečne pauze. Nalazimo se u prilici da u sportskoj dvorani Lukavac započnemo pripreme za narodnu takmičarsku sezonu. Početak takmičenja je planiran za prvi vikend u oktobru. Kada je u pitanju sastav ekipe, mi računamo na sve igrače na koje smo računali u februaru mjesecu, tako da evo, što se toga tiče, sve je ok. Ono što je veoma bitno, da je voljni moment, uprkos ovim ograničavajućim stvarima vezanim za COVID. Tako da evo, ekipa je maksimalno fokusirana, maksimalno motivisana da radi. Kada su u pitanju ostale aktivnosti našeg kluba u narednom periodu, već 26. septembra nas očekuje 25. izdanje memorijala Edin Ibraković. Ovoga puta mnogo skromnije nego do sadašnja izdanja, ali evo, što je tu je. Nastojat ćemo da uklopimo taj turnir uz sve ove restriktivne mjere ovdje u sportskoj dvorani sa ekipama koje budemo mogli obezbijediti. Najvažnije nam u ovom trenutku da ne prekidamo tradiciju. Kada su u pitanju ostale aktivnosti, želio bih još napomenuti da u oktobru mjesecu reprezentacija naše države ima takmičenje u Holandiji. To će biti prvo izdanje Lige nacija i ono što očekujem svakako da vidimo gdje smo, šta smo nakon ove 6-mjesečne pauze, a sasvim sigurno da ćemo u pozitivnom ozračju dočekati i to takmičenje, obzirom da će se sama Liga nacija igrati pri kraju ovog naše Premier Lige. Tako da evo, kada su pitanje očekivanja u narednom periodu, prije svega evo, očekujemo da budemo na visini zadatka kao organizatori ovog 25. po redu memorijala Edin Ibraković, zatim da u Premier Ligi ostvarimo plasman, kao što smo i navikli. Najmanje treće mjesto je minimum naših ambicija, a kada je u pitanju ovo takmičenje reprezentacije, ja se nadam da ćemo biti na dovoljno dobrom nivou da osvojimo prvo mjesto. Koristim ovu priliku da zahvalim svima koji su nam bili podrška cijelo ovo vrijeme i da pozovem sve ljubitelje sljedeće odbojke da prate naš rad na stranici kluba i na Instagram profilu, sve dok ne budemo u prilici otvoriti sportske dvorane za posjetitelje i za ljubitelje sljedeće odbojke.